Opšti cilj projekta je jačanje svesti građana sa fokusom na mlade o neophodnosti očuvanja životne sredine na teritoriji grada Pirota. U okviru opšteg cilja postoje tri specifična cilja, a to su jačanje svesti građana, pre svega mladih ljudi, o neophodnosti pravilnog odlaganja otpada i suzbijanju pojava divljih deponija kroz kampanju i uključivanje mladih u izradu preporuka za unapređenje lokalnih politika. Zatim jačanje svesti kod donosioca odluka o neophodnosti intenzivnijeg sprovođenja monitoringa kroz izradu preporuka o angažovanju mladih u ekovolonterske akcije i treći specifični cilj je promovisanje značaja volonterizma u očuvanju životne sredine kroz osnaživanje volonterskog centra Pirgosa. Projekat se sprovodi kroz niz aktivnosti, a jedna od njih je i raspisan poziv za obuku 20 mladih volontera. Poziv je postavljen na Facebook stranici Udruženja Pirgos i u srednjim školama i otvoren je do 25. septembra. Specifičnost ovog projekta je što će se obuka realizovati kroz 4 modula i to osnove kampanje u realnom i virtualnom svetu, šta znamo sve o IT alatkama neophodnim za vođenje kampanje u virtualnom svetu, hajde da volontiramo i divlje deponije, da li su nam zaista neophodne. Volonteri će ovom prilikom da steknu nova znanja i veštine, a nakon završene obuke volonteri će dobiti zadatak da istraže divlje deponije, da ih fotografišu, da osmisle odgovarajuće tekstove, zatim klipove i sve to zajedno da postavimo na stranicu Udruženja Pirgos. Pri kraju projekta izvršit će se analiza svih zaključaka i komentara i onda će se preporuke proslediti donosiocima odluka. Za svakog učesnika u volontiranju obezbeđeni su sertifikati o učešću. Projekat traje 2,5 meseca, a finansijska vrednost iznosi 56.930 dinara.